Regionalna deponija Pirot ostvarila je svoj plan i program za ovu godinu. Primarna separacija je zaživela u Pirotu kao i linija za sekundarnu separaciju otpada, kaže direktor deponije Nebojša Ivanov. Prva i značajna stvar je što smo mi u potpunosti već počeli da implementiramo primarnu selekciju neopasnog otpada, koje se pokazalo kao vrlo uspešan projekat i koji iz meseca u mesec daje sve bolje rezultate. Drugi značajan element koji je obeležio 2023. godinu je što linija za sekundarnu separaciju radi vrlo uspešno, vrlo korektno, da kažem, daje iz otpada koji je nekada bio problem, sad je za nas resurs, stvaramo određene sekundarne sirovine koje plasiramo za reciklažnu industriju, a nasuprot smanjimo drastičnu količinu komunalnog otpada koji odlažemo na regionalnu sanitarnu deponiju, to je na ćeliju deponije. Treća stvar koja je obeležila, to je da smo zacrtane osnovne stvari koje smo planirali investicione realizovali tokom 2023. godine i ja se ponosim što smo pred krajem godine instalirali liniju za automatsko pranje i dezinfekciju donjeg stroja kamiona smećara. I četvrti najznačajniji element koji je obeležio 2023. godine što smo posle potpisivanja ugovora sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i Ministarstvo zaštite životne sredine koji se desilo 2022. godine, pripremili svu neophodnu tehničku dokumentaciju i mi upravo 2024. godine ulazimo u najveću investicionu aktivnost na regionalnu sanitarnu deponiju, to je u oblasti upravljanja otpadom. Reč je o ulaganjima i investicijama vrednim čak 17 miliona evra. Gradiće se kompostana, drugo telo deponije, čime se rešava problem deponovanja otpada za narednih 30 godina. Zahvaljujući izvanrednoj saradnji koju je grad Pirot i gradonačelnik ostvario sa Ministarstvom zaštite životne sredine, mi smo potpisali taj veliki ugovor između regionalne deponije, Ministarstva Evropske banke za obnovu i razvoj i Evropska banka za obnovu i razvoj obezbedila je 17 miliona eura za regionalni centar neopasnog otpada za region Pirot. Tih 17 miliona eura biće, da kažem, iskorišćenje za izgradnju kompostane, za izgradnju druge ćelije deponije, za zatvaranje prve ćelije deponije, za izgradnju edukativno-obrazovnog centra, za izgradnju novog sistema za tretman prosadnih voda, za izgradnju sistema koji prikuplja biogas koji se javlja sa tela deponije. Znači, to su sve ogromni projekti i ti projekti su već ušli u operativnu realizaciju. Ivanov je poželao svim Piroćancima uspešnu novu godinu i da u idućoj godini nastave da recikliraju.